Dobar dan, poštovani gledaoci. Ovo su Vesti Marša, izdanje za 9. jun. Ja sam Aleksandar Maksimović. Sledi pregled vesti dana iz zemlje, sveta i našeg grada. Na početku pogledajte neke od najvažnijih informacija za ovaj četvrtak. Predsednik Tomislav Nikolić izjavio da odgovoran za rušenje u Savamali ne može ostati na funkciji. Za par dana radna grupa za zajednicu srpskih opština bez predstavnika Srbije. Puna saradnja s Haškim sudom je obaveza Srbije, poručila portparolka Evropske komisije Maja Kocijančić. Novi ultimatum Mosta Karamarku, ili većina ili novi potpredsednik vlade Hrvatske. Rusija prizemljila čitavu flotu Suhoja 27 posle pada aviona. Valjevskoj pivari dodeljena nagrada Regionalni biznis partner 2016. Ovo su vesti marša. Predsednik Srbije Tomislav Nikolić izjavio je danas da će pitanje Savamale ovih dana dobiti svoj epilog i da je jasno da ukoliko se utvrdi da su za to odgovorna izabrana lica, oni više neće moći da obavljaju funkcije na kojima su. Nikolić je rekao da ukoliko je odgovornost na državnim organima koji pod pritiskom nisu radili zakonito, onda, kako je rekao, i tu mora doći do smena. Nikolić je rekao da svojim izjavama ne želi da utiče na mandatara za sastav formiranje nove vlade Srbije Aleksandra Vučića, te da mu u tom poslu nudi samo savetodavnu ulogu. Predsednik ističe i da uvrede koje mu upućuje lider radikala Vojislav Šešelj predstavljaju prljanje političke scene u Srbiji. Ovo nije posao ni za predsednika Republike, niti za vladu. Ovo je posao za tužilaštvo i sud, policiju koja će pribaviti dokaze, tužilaštvo koje će voditi istragu, sud koji će da odluči, zato što nisam u stanju ni one koje sada prozivaju mediji da ja osudim. Neka to bude prepušteno sudu. Vrlo često sam bio osuđivan bez suda i znam koliko to boli i koliko ponekad možda bude nepravedno. Dakle, slažem se da to treba se raščisti i da poslednja konačna odluka o tome bude ne odluka i uloga medija, nego odluka i uloga suda Srbije. Nikolić je rekao da uvrede koje mu upućuje lider Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj predstavljaju prljanje političke scene u Srbiji i da očekuje da će se one u narednom periodu pojačati. Predsednik Srbije izjavio je da već 8 godina ne komentariše izjave Vojislava Šešelja jer ga ne zanima šta Šešelj govori, a posebno ne sud lidera radikala o tome šta je izdaja i ko je izdajnik. Nikolić je na pitanje novinara da prokomentariše to što je Vojislav Šešelj pre 2 dana na konsultacijama za sastav vlade korektno razgovarao sa Aleksandrom Vučićem, a da njega naziva izdajnikom, kazao da Šešelj vrlo lako lepi etikete svakom, a posebno onome sa kim nije u dobrim odnosima. Nikolić nije hteo da govori o tome koje velike stranke će ući u vladu i kako će izgledati personalna rešenja, kao ni da li zna da će među njima biti i predstavnici Socijalističke partije Srbije. Moj stari stav je da pripadnici manjina treba da budu u svakoj vlasti, jer time obezbeđuju uslove pripadnicima svog naroda da se razvijaju i čuvaju svoj identitet, kao i da rade na tome da ostanu taj biser Srbije koji se zove pripadnik nacionalne manjine, rekao je Nikolić. Kosovski predsjednik Hašim Tači izjavio je danas Tanjugu da će kosovske vlasti u narednih par dana oformiti radnu grupu koja će raditi na uspostavljanju zajednice srpskih opština. Tači nije mogao da odgovori na pitanje ko će se sve naći u toj radnoj grupi, ali je rekao da neće biti predstavnika Srbije. Poštujem legitimni interes Srbije za svoj narod koji živi na teritoriji Kosova, ali Kosovo je nezavisna država, rekao je Tači. On također ponavlja stav Prištine da će asocijacija zajednica sa srpskom većinom na Kosovu biti bez izvršnih ovlašćenja, te da će biti zasnovana na briselskom dogovoru, zakonima Kosova i odluci Ustavnog suda Kosova. U sedištu Evropske unije u Briselu za Tanjug su potvrdili da je šefica delegacije Prištine u tehničkom dijalogu sa Beogradom Edita Tahiri juče bila na bilateralnim razgovorima sa predstavnicima Evropske službe za spoljne poslove. Prethodno je iz Prištine stigla najava da Tahiri u Brisel dolazi kako bi uložila primjedbu zbog srpske blokade sporazuma o telekomunikacijama, odnosno o dodeli međunarodnog pozivnog broja Kosovu. Iz Beograda je poručeno da je Tahiri pozvana u sedište Evropske unije da objasni kašnjenje u implementaciji dogovora o zajednici srpskih opština. Direktor Kancelarija za Kosovo i Metohiju Marko Đurić, episkop Raško-Prizrenski Teodosije i predsjednik opštine Zvečan Ivan Teodosijević
položili su zvečanu kamen temelja za izgradnju povratničkog naselja Sunčana dolina, javlja izveštač RTS-a sa Kosmeta. Marko Đurić je nakon postavljanja kamena temeljca rekao da je na Spasovdan 99. godine krenuo progon Srba sa Kosmeta, a da 16 godina kasnije projekat Sunčana dolina označava masovni povratak prognanih sa Kosova i Metohije. Ovaj projekat nije projekat mržnje, nije projekat protiv bilo koga, već projekat ljubavi prema srpskom narodu, naglasio je Đurić i dodao da je politika premijera Aleksandra Vučića politika povratka. Vladika Teodosije ukazao da projekat vlade Srbije i eparhije ima za cilj da se stvore uslovi da se Srbi vrate na Kosovo i Metohiju. Procesuiranje ratnih zločina i puna saradnja sa Haškim tribunalom su važni zahtevi u procesu pristupanja Srbije Evropskoj uniji, a ključni su i za regionalnu saradnju i pomirenje, rekla je danas portparolka Evropske komisije Maja Kucijančić. U svetlu toga očekujemo da Srbija brzo preduzme sve potrebne korake kako bi obezbedila punu saradnju s tribunalom, istakla je Kocijančić. Ona je to rekla na redovnoj konferenciji za novinare u Briselu, odgovarajući na pitanja da li će negativan izveštaj Haškog tribunala Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija o saradnji Srbije uticati na otvaranje pregovaračkih poglavlja 23 i 24 koje je najavljeno za jun. Pripreme za otvaranje poglavlja 23 i 24, koja su također vezana za druga pitanja, trenutno su u toku i sada ne želim da spekulišem o tome, ali naglašavam da puna saradnja sa Haškim tribunalom ostaje obaveza Srbije, rekla je Kocijančić. Ona je dodala da Evropska komisija pomno i sa velikom zabrinutošću prati predstavljanje izveštaja tribunala Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija i kako je navela negativan razvoj što se tiče saradnje Srbije sa tim sudom. Predsjednik Republičke izborne komisije Dejan Đurđević podneo je danas Skupštini Srbije ostavku na tu funkciju. Đurđević je u obrazloženju ostavke naveo da podnosi neopozivu ostavku zbog rešenja odbora Agencije za borbu protiv korupcije, da je funkcija koju obavlja u RIK-u nespojiva sa mestom direktora u Republičkom sekretarijatu za zakonodavstvo. U obrazloženju je dodao da je odbor Agencije to rešenje doneo 6. juna. Đurđevićeva ostavka je danas stigla u parlament. Lider Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj izjavio je danas da Zoran Đinđić ne zaslužuje da dobije spomenik u Beogradu, te da ni rukovodstvo Demokratske stranke nije htjelo da mu diže spomenik, jer je tvrdi znalo u kakve je sve kriminalne afere bio svojevremeno umešan ubijeni premijer. I mi pozivamo režim da se tome posveti. Vidimo neki od onih koji su učestvovali u likvidaciji Zorana Đinđića, čak pretenduju da uđu u vladu Srbije. Treba Čedomir Jovanović prvo da bude saslušan oko svih okolnosti koje se odnose na njega. Treba da bude saslušan za ono što imamo apsolutne dokaze. Da je naložio rušenje kuće u Šilerovoj ulici po hitnom postupku. Kako bi se sakrili svi tragovi. Lider Mosta, manje članice vladajuće koalicije Božo Petrov, postavio je danas novi ultimatum HDZ-u i Domoljubnoj koaliciji ili da konačno okončaju krizu vlade tako što će u naredna 24, 48 ili 72 sata postrojiti tih 76 zastupnika za koje tvrdi da ih imaju ili da predlože novog potpredsjednika u vladu ili novi izbori. Petrov je u izjavi novinarima ispred Banskih dvora rekao da ne pristaje ni na kakve ponude šefa HDZ-a Tomislava Karamarka, da nema nameru da podnese ostavku. Naprotiv, on smatra i očekuje da Karamarko što pre podnese ostavku, a da HDZ u aktuelnu vladu predloži novog potpredsjednika kako bi, kako je rekao, vlada nastavila normalno da radi. Ovo nije HDZ, ovo je skup pojedinaca koji su stavili lični interes ispred svih drugih interesa, rekao je Petrov. Prema njegovim rečima, HDZ ima dve opcije da konačno postroji 76 saborskih zastupnika, da ponude novog potpredsjednika ili nove izbore. Nemamo o čemu da razgovaramo jer cela situacija je nastala zbog jedne afere i političke neodgovornosti Karamarka, rekao je on. Bio je, kaže, i sam spreman da stavi glavu na tacnu i podnese ostavku, iako mu sada nije jasno zašto bi on to uopšte učinio. Oni moraju prestati sa sapunicom. Na iskustvu Zorana Milanovića morali su učiti da Most nije na prodaju. Upitan za premijera Tihomira Oreškovića, Petrov je rekao da on radi u vladi i ne mislim da bi se trebalo obazirati na sve ovo.
Ruski lovac Su-27 pao je u Podmoskovlju, a jedan pilot je poginuo. TAS navodi da se radi o avionu pilotske grupe Ruski vitezovi. Uzrok pada je tehnička neispravnost letelice, naveli su izvori u Ruskom ministarstvu odbrane. Rusko vojno vazduhoplovstvo je prizemljilo čitavu flotu lovaca Su-27. Nakon nesreće u Podmoskovlju javile su. U ministarstvu odbrane potvrdili su da je avion pao u šumsku oblast prilikom povratka u bazu. Navodi se također da prilikom pada nije došlo do eksplozije jer u avionu nije bilo oružja. Pilot aviona Su-27 preduzeo je sve moguće korake kako bi odveo letilicu dalje od naseljenog mesta. Nije mu ostalo vreme za katapultiranje, rekli su Interfaksu u ministarstvu odbrane. Glavnokomandujući ruskog vojnog vazduhoplovstva Viktor Banderev naložio je da se prizemlji čitava flota Suhoj-27 dok se ne utvrdi uzrok pada lovca. Izvor iz ruskog vazduhoplovstva naveo je da je pad aviona verovatno posljedica tehničkog kvara neke vrste. Procenjuje se da ruska vojska posjeduje oko 300 aviona Su-27. Avion koji je danas pao bio je deo čuvene akrobatske pilotske grupe Ruski vitezovi, koja je u prošlosti često učestvovala u vojnim paradama na Moskovskom Crvenom trgu. Najmanje 25 osoba je danas poginulo, a 70 ranjeno u dva odvojena bombaška napada u Bagdadu, saopštila je iračka policija. Na meti napada su se našli bojni punkt i poslovni deo Bagdada. Napadi su se odigrali u vreme kada iračke snage pokušavaju da istisnu ekstremiste islamske države iz Faludže. Njihovog uporišta zapadno od Bagdada prenele su agencije. U ulici u poslovnom delu grada eksplodirao je automobil pun eksploziva, usmrtivši najmanje 15 ljudi. Više od 50 je ranjeno. U severnom predgrađu Bagdada napadnut je vojni kontrolni punkt. Palestinski predsjednik Mahmud Abbas osudio je danas nasilje nad civilima dan nakon smrtonosnog napada u Tel Avivu. Abbas je u saopštenju rekao da se protivi napadima na civile bez obzira kojih je i zašto izveo, prenosi AFP. U današnjoj izjavi nije pomenuta pucnjava u Tel Avivu, iako je jasno da je taj događaj povod za današnju reakciju palestinskog predsjednika. Tri osobe su poginule, a 9 je povređeno u jučerašnjem napadu u centru Tel Aviva, saopštila je izraelska policija. Šef policije u Tel Avivu, Moshe Edri, rekao je da je došlo do pucnjave juče na dve lokacije u blizini popularne tržnice na otvorenom Sharona, javio je AP. U pitanju je teroristički napad. Dvojica terorista otvorila su vatru na civile, rekao je on. Edri je dodao da su obojica napadača uhvaćena i da je jednom pružena lekarska pomoć zbog prostrelne rane. Incident se dogodio u četvrti sa brojnim kafejima i restoranima u samoj blizini centralnog štaba vojske i objekata Ministarstva odbrane Izraela. U nastavku današnjih vesti i ove lokalne teme. JKP Vidrak proslavio svoju krsnu slavu u Spasovdan. Kakav je uspjeh Valjevaca na sportskim igrama mladih? Kafe, pizzerija, Bolero. Jovana Dučića, 1. Brend broj 1 u Rusiji. Sofija, krema za vene. Mudar izbor za zdravije i lepše noge. Potražite u najbližoj apoteci. Prepoznatljivo i jedinstveno. Valjevsko pivo. Za žene sa stilom. Frizerski salon Trend. Karađorđeva 120. Gradnja promet. Izgradnja po sistemu ključ u ruke. Lako i brzo. Gradnja promet 065 543 5929. Va Wireless.
najpovoljniji bežični internet u gradu. Poveži se i surfuj. Ponude za fizička i pravna lica. Posebne ponude za internet provajdere. Priključite se 062 235 787. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina ispod sača, kao i velik izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 64 77 436 060 64 77 470 014 35 22 991. Kafe pizzerija Bolero. Jovana Dučića 1. Vaznesenje gospodnje, odnosno Spasovdan, je jedan od 10 praznika posvećenih Isusu Hristu, a svi ti praznici oslikavaju Hristov život i podsjećaju na neke od prelomnih trenutaka u njegovom ovozemaljskom životu. Spasovdan je slava javnog komunalnog preduzeća Vidrak. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas obeležavaju Spasovdan, odnosno dan Vaznesenja gospodnjeg. Ovo je jedan od 10 praznika posvećenih Hristu, pokretan je i uvek pada u četvrtak, 40. dan po Uskrsu, odnosno 10 dana pre duhova. Spasovdan kao svoju slavu obeležava javno komunalno preduzeće Vidrak. Pitao sam se od uvek otkuda da ovo javno preduzeće sve ove godine, koliko ja već ovde poznajem, tako uspešno radi. Došao sam do zaključka da je tajna vašeg uspješnog rada u tome što je uvek na čelu ovoga preduzeća, a i oni koji su bili ovde, svi zaposleni radnici su dobri ljudi. Znači, da bi čovek radio i da bi imao uspeha u svome poslu, na prvom mestu treba bude dobar čovek, pa sve ostalo će se nadovestiti i nadograditi. Srećan dan, sreća slava. Danas je poseban dan za preduzeće, jer osim slave obeležavaju i 70 godina postojanja preduzeća. Tim povodom napravljen je kratak film, ali i monografija svega onoga što je ostalo sačuvano ovom preduzeću od 1946. do danas. Javno komunalno preduzeće Vidrak danas obeležava svoju slavu Spasovdan, ali mi danas i obeležavamo jedan za nas značajan i zaista vredan jubilej, to je 70 godina postojanja javno komunalnog preduzeća Vidrak. I mi smo tim povodom snimili jedan kraći film o samom istorijatu i razvoju preduzeća kroz od 46. godine, kada je preduzeće osnovano, tadašnji Vakop i kasnije pravni naslednik Vidrak, i priredili smo jednu, da tako kažem, monografiju, to je pregled svih tekstova koji su izlazili od 46. godine do danas u nedeljnom listu Napred. Tako da mi na taj način obeležavamo, kažem, za nas značajan jubilej. Javno komunalno preduzeće Vidrak u poslednje dve godine iz sopstvenih sredstava investiralo je oko 34 miliona, ali veliki problem predstavlja nedostatak radnika, što se do sada nije odražavalo na posao, ali je neophodno rešiti kako bi preduzeće imalo još veće prihode. Ulagali smo kako u objekte, tako i u opremu, međutim ono što nama predstavlja veliki problem i što se može videti i ovih dana, to je problem sa manjkom radnika. 30. juna nam ističu javni radovi, tako da, što se toga tiče, na to više ne možemo računamo do nove godine. Zabrana zapošljavanja važi do 1. januara 2017. godine i mi moramo taj period, moramo naći rješenje za taj period. Jer zaista obim posla se dosta povećao u posljednjih par godina. Kaže, nabavili smo i drobilicu koja se već gotovo otplatila i koja napravi mesečno gotovo 500.000 dinara. A kada bi imali dovoljno ljudi, kada bi radilo u dve smene, vi samo, znači, na sečki od drobljenog granja možete uzmete mesečno milion dinara, što je zaista lep prihod za nas. I mogu da kažem da je to možda i najbolji potez u posljednje dve godine koje je povučen, nabavka te drobilice. Također, očekujemo do kraja juna da nabavimo liniju za sekciju otpada, na kojoj bi trebalo da radi negde oko 18 ljudi u dve smene. I mislim da mi zaista nećemo moći, bez novog zapošljavanja, mi nećemo moći da to da ispratimo. Također,
april i maj su uvijek kritični kada je u pitanju održavanje zelenih površina. Mi smo ove godine povećali broj kada su pitanju sadnice cveća sa 50.000, povećali na 65. Što se toga tiče, to ide svojim tokom. Međutim, problem je malo košenje i nadam se da sada ove visoke temperature u junu će nam omogućiti to malo stagnirati i da neće imati problem. Ali zaista vi sa 20 ljudi ne možete da održavate. To gotovo izađe na godišnjem nivou između 700 i 900 hektara, jer se pojedine površine kose od 5 do 8 puta godišnje. A vi održavate i Divčibare, i spomen kompleks u Brankovini, park Pećina, Stevana Filipovića i kompletan grad, što je zaista veliki obim posla za 20 ljudi. Lomljenju slavskog kolača prisustvovao je jedan broj zaposlenih, predstavnici grada i poslovni saradnici preduzeća. Na svečanosti održanoj u srijedu 8. juna u beogradskom hotelu Metropol Palace dodeljene su nagrade Business Partner 2016 najuspješnijim kompanijama i institucijama iz regiona. Pored kompanija iz Turske, Hrvatske, Austrije, Bosne i Hercegovine, Kipra, Slovenije, nagrada Regionalni Business Partner 2016 dodeljena je i Valjanskoj pivari. O značaju nagrade za našu televiziju govorio je Aleksandar Ajevac, direktor pivare. Pod sloganom u biznisu kao i životu najvažniji je partner, kompanija Mass Media International dodelila je sinoć u Beogradu nagradu Business Partner kompanijama i institucijama koje u svom poslovanju neguju dobre poslovne običaje, vode računa o društvenoj zajednici i poštuju ekološke norme. Ova nagrada dodeljena je i Valjevskoj pivari. Pa, pivara je u dosadašnjem dugom svom životu od preko 150 godina zaista primila i dobila mnogo nagrada za svoj izuzetan kvalitet i zalaganje radovih ljudi. Međutim, ono što je značajno, to je da je nama ova nagrada jako bitna i sigurno jedna od najznačajnijih u ovom periodu, zato što je došla pre svega od poslovnih partnera, od onih sa kojima mi sarađujemo svaki dan, koji procenjuju naše kvalitete i našu neku pouzdanost i na taj način nam se odužuju time što su nas predložili i praktično nagradili za neki naš trud koji smo mi godinama stvarali, radili, bili pouzdani kao partner, bili efikasni u poslovanju, napravili jedan dobar poslovni rezultat i to je ono što je nama, eto tako, prosto vrlo značajno u ovom trenutku. Konkurencija je bila velika, samim tim da se pivara našla među najjačim firmama čija su sedišta i van naše zemlje, kao što je Turska, Hrvatska, Austrija, Bosna i Hercegovina, Kipar, Slovenija, Makedonija, Republika Srpska, Crna Gora. Preda je ovo regionalna nagrada i ona praktično obuhvata sve ove naše bivše države, članice bivše zemlje, Tursku, Austriju, Grčku i tako dalje, Kipar. Tako da mislim da, i evo ja ću pomenuti samo par kompanija sa tih područja, tako da ćete prosto steći sliku o kakvim kompanijama se radi i kako je to priznanje. Znači, pre svega tu je bio Badel iz Hrvatske, Rudnici soli iz Tuzle, Interalis Kipar, Gebruder Weiss iz Austrije, Kavlek Slovenija, Emtel Republika Srpska. Ako kažem da je iz Srbije Poštanska štedionica, NLB banka, Srbija gas i tako dalje, da ne nabrajam dalje, bojim se da nekoga neću sve uspjeti da nabrojim, ali prosto to su sve kompanije koje su respektabilne i koje u ovom trenutku znače nešto na ovom tržištu. Ja sam i malo pre rekao način na koji način se biraju, kako se bira ta nagrada, poslovni partneri su ti koji predlažu, komisija u sastavu od 4 profesora sa fakulteta iz ovog regiona su ti koji odlučuju. Tako da u isto vrijeme možemo govoriti o tom jednom stručnom delu gdje je zaista jedan profesor sa ekonomskog fakulteta iz Zagreba, sa mašinskog fakulteta iz Podgorice, tehnički fakultet Ćosić iz Novog Sada, fakultet organizacijalnih nauka Dobrivoje Mihajlović iz Beograda i tako dalje. Znači, to su ljudi koji su pre svega u nauci, koji znaju da vrednuju sve podatke koji su bili, te kriterijume koji su bili neophodni da se ispune, da bi jedna firma mogla da učestvuje u tome. Ja, evo sad ću iskoristiti priliku, znači da bi jedna kompanija mogla da učestvuje u ovome, bilo je neophodno 10 kriterijuma koji su bili neophodni da se ispune. Pre svega to je profesionalnost u poslovanju, dobra poslovna saradnja, etičnost u poslovanju, poslovni rezultati, izuzetan kvalitet proizvoda,
visok stepen zadovoljstva potrošača, tržišni i marketinški nastup, odgovornost za šire društvene interese, podrška lokalnoj zajednici i ekološki uticaj i okruženje. Tako da sami kriterijumi koji su postavljeni su vrlo ozbiljni i ne odnose se samo na jedan segment poslovanja. Ovo se praktično odnosi na sve segmente poslovanja jedne kompanije. Ja se zaista radujem tome što je ova komisija to vidjela, uvidjela i partneri koji su nas predložili. Tako da, pored toga što smo mi stalno pričali da, odnosno uvek se prolazi ta priča da Valjevo, Valjevsko pivo, dobra voda i tako dalje, to su samo preduslovi da bi Valjevsko pivo bilo dobro. Eto, imali smo i taj deo, znači menadžmenta koji se malo uključio i to je bio rezultat ove nagrade. Svako priznanje prija, time pokazujemo sem svog kvaliteta i taj svoj odnos prema kupcima i sigurno da je svakome jako stalo do toga da u svom okruženju ili da sarađuje sa nekim ko je nagrađivan, ko je imao neke svoje rezultate koji su prepoznatljivi, gde ga i kupci i poslovni partneri prepoznaju, tako da sigurno svaka nagrada ima svoju težinu. Mislim da ova zaista u ovom trenutku ima najveću za sada, ali to ne znači da nećemo se truditi da nešto mnogo bolje do godine uradimo. Pre svega što ova nagrada, ona jako prija, ali sigurno i obavezuje. Obavezuje u smislu da mi ne smemo dozvoliti sebi da ove godine u svojim nekim poslovnim rezultatima budemo nešto lošiji nego što je to bilo ranije. Tako da, ovo je samo jedna obaveza i mislim da ćemo mi u tome istrajati jer ovi ljudi zaista u pivari to znaju da rade. Kompanija Mass Media International već 22 godine u kontinuitetu dodeljuje nagradu Business Partner, koja je ustanovljena sa idejom da se javnosti ukaže na uložene napore, postignute rezultate i pozitivan doprinos kompanija iz regiona u negovanju dobrih poslovnih običaja, poštovanju poslovne etike, morala i uvažavanju poslovnih partnera, klijenata i potrošača. Rukometaši Srbije sutra igraju sa Mađarima revanš meč kvalifikacija za svetsko prvenstvo. Ženska košarkaška reprezentacija predstavila dresove za olimpijske igre u Riju. Kosovski fudbalski klubovi bez mogućnosti učešća u UEFA takmičenjima ove godine. Kapitan rukometne reprezentacije Srbije Žarko Šešum prepustio je mađarskoj ulogu favorita u baražu za plasman na svetsko prvenstvo u Francuskoj 2017. ali je dodao da nacionalni tim ima iznenađenje za rivala. Zbog revanša koji igramo na terenu Vespremu imaju malu prednost Mađari. Poznajemo se mnogo dobro, imali smo mnogo duela reprezentacije i klubova. Iako imaju novog selektora, ne očekujemo mnogo drugačiju igru, rekao je Šešum za sajt Rukometnog saveza Srbije. Prva utakmica baraža za svetsko prvenstvo između Srbije i Mađarske igra se sutra od 18 sati u Kraljevu, dok je revanš 5 dana kasnije u Vespremu. Kapitan ženske košarkaške reprezentacije Srbije Milica Dabović nije mogla da obeća medalju na olimpijskim igrama u Riju, ali je poručila da je ekipa dokazala da čuda mogu da se dogode. Okupljamo se 3. jula i devojke moraju vrlo ozbiljno da shvate obaveze, znaju zbog čega su tu. Ne želim uopšte da govorimo o očekivanjima na olimpijskim igrama, zato što ono što mi očekujemo je da poginemo na terenu, rekla je Dabović novinarima na predstavljanju dresova reprezentacije. Košarkašice Srbije na turniru u Riju, koji se igra od 6. do 21. augusta, igraće u grupi sa Sjedinjenim Američkim Državama, Kanadom, Senegalom i dva kvalifikanta. Fudbalski klubovi sa Kosova moraće da sačekaju najmanje godinu dana na debi u evropskim takmičenjima. Kako je saopšteno, ovakva odluka je doneta jer klubovi sa teritorije samoproglašene države nisu ispunili kriterijume UEFA, pa nemaju pravo da uđu u UEFA-ina takmičenja u sezoni 2016-2017. Sportske igre mladih su najmasovnija balkanska manifestacija za decu i omladinu. Osnovni cilj igara je promocija zdravog života, druženja i fair playa. Pored toga što potpuno besplatno mogu da se takmiče u više sportskih disciplina, deca imaju mogućnost da upoznaju vršnjake iz Srbije, regiona i steknu nova prijateljstva. Deca iz Kolubarskog okruga takmičila su se u 7 disciplina sportskih igara mladih Srbije 2016. U malom fudbalu najbolja je bila ekipa Senjak, a u igri između dve vatre učenici osnovne škole Vladika Nikolaj Velimirović. U stonom tenisu pobedili su Ana Vojsavljević i Stefan Đuknić, a u šahu Mina Lazić i Aleksa Alimpić. Na teniskim terenima najbolji su bili Iva Janković i Mihajlo Nikić.
Pobednik u uličnom basketu bila je ekipa koja se takmičila pod imenom Student. U odbojci na pesku Valjevo će na tradicionalnom finalu sportskih igara mladih Srbije 2016 predstavljati muška ekipa odbojkaškog kluba Vanula 14 i ženskog odbojkaškog tima Valjevo. Oni će se zajedno sa fudbalerima, stonoteniserima, košarkašima, šahistima i teniserima koji su pobedili u Valjevu okupiti krajem jula u Beogradu gde će se takmičiti sa svojim vršnjacima, najboljim malim sportistima Srbije. Najuspešniji među njima putuju u Split na međunarodno finale sportskih igara mladih. Sportske igre mladih su najmasovnija balkanska manifestacija za decu i omladinu. Osnovni cilj igara je promocija zdravog života, druženje i fair play. Pored toga što potpuno besplatno mogu da se takmiče u više sportskih disciplina, deca imaju mogućnost da upoznaju vršnjake iz Srbije i regiona i steknu nova prijateljstva. Mali sportisti koji se nisu takmičili u svom gradu, kao i oni koji su učestvovali na igrama u Valjevu, bilo da su ostvarili dobar plasman ili ne, mogu se prijaviti za takmičenje koje sportske igre mladih organizuju širom Srbije. Spisak gradova koji će biti domaćini igara, kao i online formular, dostupni su na sajtu sportskih igara mladih. I posle sportskog pregleda, kao i uvek, gledamo najavu vremenskih prilika za naredne dane. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji se u petak očekuje prolazno na oblačenje i manje osveženje. Tokom dana biće kiše, ponegde i lokalnih pljuskova sa grmljavinom. Duvaće slab vetar promenljivog pravca. Minimalna temperatura od 12 do 18, maksimalna dnevna od 20 do 27 stepeni. U toku večeri prestanak padavina i razvedravanje. U subotu prepodne pretežno sunčano i toplo, posle podne i uveče promenljivo oblačno, spadno i nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Ponegde se očekuju i grmljavinske nepogode. Maksimalna temperatura od 25 do 30 stepeni. Uveče i u toku noći sa severa jače na oblačenje i osveženje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. U nedelju i početkom sledeće sedmice umereno do potpuno oblačno i svežije sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Biće uslova i za obilnije pljuskove, a ponegde i grmljavinske nepogode sa gradom i olujnim vetrom. Temperatura će biti u padu. Slede i za kraj podsećanje na najvažnije vesti za danas. Predsednik Tomislav Nikolić izjavio da odgovoran za rušenje u Savamali ne može ostati na funkciji. Za par dana radna grupa za formiranje zajednice srpskih opština bez predstavnika Srbije. Novi ultimatum Mosta Karamarku ili većina ili novi potpredsednik vlade Hrvatske. Rusija prizemljila čitavu flotu Suhoja 27 posle pada aviona. Valjevskoj pivari dodeljena nagrada Regionalni biznis partner 2016. Sutra prolazno na oblačenje i manje osveženje uz kišu i lokalne pljuskove s grmljavinom, maksimalna dnevna do 22 stepena. I to bi, poštovani gledalci, bilo sve od informacija u ovom pregledu Vesti dana. Moje ime je Aleksandar Maksimović i u ime naše informativne redakcije želim vam prijatno veče.